fudbaleri Mačve su na gostovanju u Mihajlovcu odigrali nerešeno 0-0 i tako doneli vredan bod sa teškog i uvek neugodnog terena. U 26. minuti Milinković je prvi put uputio udarac u okvir gola domaćih, a samo nekoliko minuta kasnije uzvratio je Tajdić. Mačva je u nastavku bila nekoliko puta u povoljnoj šansi, naročito nakon prekida, a jednu od njih nije iskoristio Bjedov u 40. minuti utakmice. U drugom poluvremenu zabeležili smo dobro izveden slobodan udarac Ivkovića i šut Nemanje Markovića u finišu utakmice. S obzirom da su i u derbiju kola Budućnost Krušik i Smederevo također podelili bodove, poredak prvih na tabeli se nije promenio, pa Smederevo i dalje drži čelnu poziciju sa 20 osvojenih bodova, tri više od drugoplasiranih Šapčana. U narednom devetom kolu Mačva u subotu od 15:30 dočekuje ekipu Šumadije.